أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah bude njegov pomagač je rekao da u prošloj hudbi je govorio u vezi nesporazuma između Ebu Džehela i Utbe i različitog mišljenja u vezi znači borbe. Kada je znači Utba čuo šta je Ebu Džehel rekao, on je rekao da će učestvovati u toj borbi i onda tako se i desila borba. U detaljima u vezi ovoga se kaže da Utba bin Rabija je krenuo između svog brata Šejba bin Rabija i njegovog sina Velid bin Utba i prošli su naprijed i tražili su dvoboj. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je Utba bin Rabija izašao i pratili su ga njegov sin i brat i pitali su ko će da se bori protiv njih. Neki mladići Ensarije su rekli da će oni da se bore protiv njih. Tada je Utba rekao ili upitao ko su oni. Oni su odgovorili. Utba je tad odgovorio: mi nemamo ništa s vama, mi želimo da se borimo protiv naših amidža i njihovih sinova. To jeste, oni su samo željeli da se bore protiv Mekalnija, a ne Ensarija, i to iz Kurejšija. I onda je rekao: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, i pošalji nama protiv nas da se bore oni naši koji su nam ravni. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Hamza, izađi naprijed. O Ali, ustani i idi naprijed. I o Ubejda bin Harith, idi naprijed. Hazreti Hamza radijallahu anhu je bio amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ali je bio njegov amidžić i Ubejda. Hazreti Ali kaže: Hamza je krenuo prema Utbi, ja sam krenuo prema Šejba. Hazreti Ubejda i Velid su se borili i oba dvojica su bili ranjeni. Kaže: kad smo završili svoj dvoboj, onda smo se okrenuli i borili smo se protiv Velida i ubili smo ga. Hazreti Ali i Hamza radijallahu anhu, oni su ubili znači svoje protivnike i onda su doveli Hazreti Ubejdu nazad. On je već bio, njegova noga je bila ranjena. Kad su ga doveli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao: Allahov poslaniče, zar ja nisam šehid? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ti si zaista šehid. Hazreti Ubejda nije se oporavio od svoje rane i preminuo je kad su se vraćali iz bitke na Bedru. U vezi Ubejda bin Haris spominje se u hadisu kada je znači bio ranjen, znači ashabi su ga donijeli nazad. Kad su ga doveli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i stavili ga pored njega,
poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju nogu ispod Ubejdine. Ubejda je rekao: o Allahu poslaniče, da je Ebu Talib danas živ, znao bi da sam ja najviše kao predan njegovim riječima. I onda je izrecitovao neke stihove Ebu Taliba. Prijevod tih stihova je: tako mi Allahove kuće, slagali ste da će Muhammed biti ostavljen sam. Do sad ga nismo pobijedili s našim kopljem i strijelama. Slagali ste da ćemo mi njega dati vama. Za to da postignete to, morat ćete da kročite preko naših mrtvih tijela. U tom vremenu nećemo se osvrtati ni na naše sinove i kćeri. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja sam svjedok da si ti zaista šehid. Spomenuta je molitva Ebu Džehela kada su se dvije armije suprotstavile, da se tad, znači prije borbe, Ebu Džehel molio, rekao je: o Bože, da nas uništi one koji prekidaju rodbinske veze i oni koji govore u vezi onoga što mi nikad nismo čuli. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam piše: u toku bitke na Bedru čovjek koji se zvao Amr bin Hišam, koji je poslije bio poznat kao Ebu Džehel, koji je bio poglavica i vodič Kurejšija, se molio na sljedeći način. A prijevod toga obećani Mesija kaže, ovo je znači Ebu Džehel je proučio tu dovu kao u vezi sebe i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i rekao: koji god od nas dvojice su više neposlušni i koji znači stvara problem između rodbinskih veza i jedinstva, kao uništi ih danas te koji su ti. Šta je Ebu Džehel mislio tim riječima? Bože sačuvaj, on je kao ciljao na to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem taj koji to radi, koji je stvorio te tenzije između ljudi i kao koji uništava kurejšijsku religiju i ljudska prava i kao prekida rodbinske veze. Izgleda da je Ebu Džehel bio siguran, Bože sačuvaj, da je kao poslanikov sallallahu alejhi ve sellem život bio to što je on ranije naveo. I on je tada se pomolio na takav način, ali on posle te dove nije živio možda ni jedan sat vremena. Allah dželešanhu ga je znači uništio. A onaj koji je znači imao ispravan život i kojeg je Ebu Džehel mrzio toliko, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači pobjednik bio. Znači na tom mjestu je bilo svukuda krv prosuta. 3 puta veća armija je napala znači muslimane. I oni su, znači njihov cilj je bio da izbrišu islam sa ove zemaljske kugle. Bili su toliko znači naoružani, ali muslimana je bilo sasvim malo, nisu imali oružja, bili su inače siromašni, bili su istjerani znači iz svoje zemlje i zaista prema svakom pogledu oni su znači trebali biti uništeni, ali muslimani su bili znači utopljeni u tu ljubav, u Allahovo jedinstvo, u ljubav prema Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I Allah im je podario znači najveću pomoć i snagu, i nema veće snage osim snage da zaista potpuno se predamo i vjerujemo Allahu dželešanuhu. Oni su zaista pokazali takvu službu vjeri da to nikada se posle nije desilo. Znači oni su zaista bili spremni da daju svoje živote na Allahovom putu. Hamza, Ali i Zubeir su znači išli kroz neprijateljske redove, neustrašivo se boreći.
Hazreti Mehđa, oslobođeni rob Hazreti Omera radijallahu anhu, znači na njega su ispaljivali strijele i on je znači poginuo i on je bio prvi među šehidima. Onda Hazreti Harsa bin Suraka iz Benu Adi bin Nađar plemena, on je također postao šehid. Pio je vodu iz bunara i ispalili su strijelu i pogodila ga je u vrat i tako je on postao šehid također. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da Hazreti Harsa bin Suraka bin Haris je ubijen na bitci na Bedru. On je bio tada vrlo mlad. Njegova majka Rubeja bin Nadar, ona je bila tetka Hazreti Anasa, otišla je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla: o Allahov poslaniče, dobro znaš moja osjećanja prema Harsi. Ako je on u džennetu, ja ću da ostanem strpljiva i nadaću se Allahovoj nagradi. Ali ako je išta drugo od ovoga, onda ćeš vidjeti šta ću ja da uradim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: u redu. Da li si ti kao poludila, zar postoji samo jedan dženet, a tvoj sin je u dženetul Firdaus? Zapisano je u vezi znači napora i naklonjenja prema džihadu od ashaba, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod danas se bude borio sa strpljenjem i bude se nadao znači pobjedi bez bježanja, Allah će ih uvesti u džennet. Kad je Umeir bin Hamam iz Benu Selma ovo čuo, on je držao nekoliko hurmi u ruci, jeo je tad. Kad je čuo ovo, rekao je: kako je ovo odlična poruka. Jedino šta stoji prepreka između mene i dženeta je ako me ovi ljudi ubiju. Uzeo je svoj mač i borio se sve dok nije postao šehid. Auf bin Haris, sin od Afra, je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, koja djela najviše su zadovoljavajuća Allahu dželešanuhu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se bori protiv neprijatelja bez oklopa i tako dalje. On je tada skinuo sve svoje oklope sa sebe i bacio je i onda se borio protiv mnogo nevjernika i također postao šehid. U Sahih al-Buharija se prenosi, Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi: stajao sam na Bedru u jednom redu i kada sam se okrenuo, s moje desne i lijeve strane su stajala dva mladića. I oni što kao boravili su tu, uopšte nisam bio siguran uz njih. I pomislio sam, ovo su vrlo mlade dječaci. Kako da me oni zaštite? Nisam se osjećao uopšte sigurno. Jedan me je upitao tiho da taj drugi ne čuje: Amidža, pa kaži mi gdje je Ebu Džehel. Ja sam upitao: moj mladiću, šta ti hoćeš sa Ebu Džehelom? On kaže: ja sam obećao Allahu, ako ga sretnem, znači Ebu Džehela, da ću ga ubiti. Ili će on mene ubiti. Onda s druge strane, drugi mladić me je upitao na isti način, da ovaj drugi ne bi čuo. Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu kaže: ja bi se bolje osjećao da su bila dva odrasla čovjeka umjesto ovih dvojice mladića pored mene. I on kaže: ja sam pokazao oba dvojici gdje je Ebu Džehel. Čim su oni čuli ili vidjeli, kaže, krenuli su na njega i borili su se protiv njega dok ga nisu ubili. Muaz i Muaviz su se zvali, oni su bili djeca od Afra.
A Hazret Muaz kaže, ja sam čuo ljude kako govore niko neće biti u stanju da priđe Abul Haka. I kaže, ja sam sebi obećao da ću ga ja zaista napasti. I onda sam prišao blizu njega i udario ga svojim mačem ispod koljena i ranio ga u nogu. Ikrima, njegov sin, me je napao i odrubio mi je ruku. Samo je visila, znači, na koži. I on kaže, ja sam se borio u ovakvom stanju i kad više nisam mogao da trpim, onda sam stavio nogu na moju ruku i otkinuo sam taj dio što je visio. Kada se bitka završila, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išao i tražio gdje je Ebu Džehel. Kad ga nije mogao naći, onda se molio na sljedeći način. Prijevod te molitve glasi: O Allahu, ne dozvoli mi da ja izgubim protiv faraona ovog umeta. Ne dozvoli mu da pobjegnem. I onda su ljudi počeli da ga traže. Abdullah bin Masud radijallahu anhu ga je našao. Prema drugom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio i sljedeću dovu: Allah moj, ne dozvoli da on pobjegne iz tvojih, znači, ruku. Abdullah bin Masud je, znači, našao Ebu Džehlovo tijelo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako ne možete da ga prepoznate, on ima ožiljak na njegovom koljenu. Abdullah bin Džedan je imao neki ručak. Tada sam gurnuo Ebu Džehla jako i on je pao na svoja koljena i tada je rasjekao to koljeno i dan danas ima taj ožiljak. Ibn Masud prenosi, kaže, ja sam ga prepoznao po tom ožiljku i on je tada izdisao. Stavio sam moju nogu na njegov vrat, pošto me je progonio toliko u Meki. Tad sam rekao: o Allahov neprijatelju, jesi li vidio kako te Allah osramotio? On je tada rekao: koji je razlog za mene da se osjećam osramoćeno? Šta ako ste ubili nekoga? Kako god, da li si ikada ubio nekoga ko ima veći status od mene? Reci mi, ko je pobjednik u borbi? Hazreti Abdullah bin Masud kaže, u njegovim zadnjim, znači, trenucima dok sam držao svoju nogu na njegovom vratu, Ebu Džehel mi je rekao: o ti kao niskog statusa čobane, stavio si kao nogu gdje ne trebaš. Abdullah bin Masud kaže, ja sam tad odrubio mu glavu i donio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i stavio je pred njegove noge i rekao: o Allahov poslaniče, ovo je glava Ebu Džehlova, Allahovog neprijatelja. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu lazi la ilahe gajru, što znači slavljen neka je onaj koji nema partnera. Ovo je hadis iz Ibn Hišama. U drugom hadisu se prenosi kada je Abdullah bin Masud ubio Ebu Džehla, došao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i informisao ga u vezi smrti, znači Ebu Džehla. Onda je poslanik hodao uz Abdullaha bin Masuda i rekao: nema niko koji je vrijedan obožavanja osim Allaha. I Abdullah je također ponovio ovo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao pored tijela Ebu Džehla i rekao: o Allahov neprijatelju, sva hvala pripada Allahu koji te je osramotio. Hazreti Katada prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svaki, znači, umet ima faraona, a faraon mog umeta je Ebu Džehel. Allah ga je, znači, učinio da bude ubijen i naveo je kako su ga ova dvojica ensarija napali i meleci, a Abdullah bin Masud ga je dokrajčio. Obećani Mesih alejhi selam kaže: Ebu Džehel je opisan kao faraon,
ali prema mom mišljenju on je bio gori od faraona. Zbog toga što je faraon na kraju rekao da on vjeruje u Boga od Benu Izrail. Kako god Ebu Džehel nikada nije znači to prihvatio i sav nered znači koji se desio u Meki je bilo zbog njega. Bio je arogantan, neispravan. Obećan Mesija alejhi selam dalje kaže kao poslanik Musa alejhi selam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sačuvao znači svoj narod i svoje nacije od ovih neprijatelja i odveo ih je iz Meke u Medinu. Ebu Džehel koji je bio faraon ovog umeta je znači dobio svoj kraj u bici na Bedru. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu kaže na Bedru neprijatelji su bili znači sigurni da će da iskorijene muslimane. Ebu Džehel je rekao da će da slave i da piju mnogo vina poslije toga i da se neće vratiti dok ne ubiju muslimane. Kako god, Ebu Džehel je znači bio ubijen sa dvojica su ga mladića iz Medine znači ubili. Nevjernici iz Meke su smatrali ljude iz Medine kao vrlo niska klasa ljudi i zvali bi ih farmerima i da ti ljudi samo kao znaju uzgajati povrće, da uopšte ne znaju se boriti i slično. Kako god ova dvojica znači omladinaca su ga ubili i njegova zadnja želja nije znači bila ispunjena. Tradicija Arapa je bila ako bilo koji vođa znači bude ubijen u ratu, njihova glava kao kad se odrubljuje sa vratom, da čitav vrat bude uz glavu. I to je kao služilo da svak zna da je neki vođa ili poglavica bio ubijen na taj način. Abdullah bin Masud ga je našao dok je bio znači ranjen i izdusao je zadnje uzdahe. I Abdullah bin Masud tad je pitao Ebu Džehela i on je rekao ni za šta mi nije žao, ni za šta se kao ne kaje, osim što mu je krivo što su ga dvojica farmera, dvojica mladića iz tog naroda kao u to stanje doveli. I Abdullah ga je upitao da li imaš ikakvu zadnju želju. On je rekao jedina želja je da njegova glava bude odrubljena sa vratom njegovim. Onda je Abdullah bin Masud je rekao neću ne dozvoliti da se ova želja ispuni. I onda mu je znači odrubio glavu odmah ispod brade. U Sahih Buhariju se prenosi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio znači prije borbe mnogo Allahu dželešanuhu za pomoć. Ebu Bekr radijallahu anhu ga je uzeo za ruku i rekao prestani poslaniče, kao dovoljno se molio. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao u svom znači oklopu iz svog šatora i rekao je ili uputio još jednu dovu koja glasi: zaista vrlo brzo će biti pobjeđeni i ovo je zaista taj trenutak o kojem su bili upozoreni. I ovo će biti vrlo teško vrijeme za njih. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib je ovo zapisao na sljedeći način. Iako se, on kaže, muhadžiri i ensarije borili svim mogućim, kurešijska znači armija je bila pa skoro nemoguće da se pobjedi zbog njihovog naoružanja i svega što su imali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio predano Allahu dželešanuhu u svom šatoru i onda je na jedan put izašao i dao im radosne vijesti. Komentar u vezi sure Al-Anfal. Imam Razi piše u vezi tog ajeta kada su Kurešije napali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio.
Allahu moj, ljudi, znači Kurešije su doveli svoje konje i sve, znači što imaju da bi uništili ili odbili tvog poslanika. Allah moj, ja od tebe tražim ono što si mi obećao. Tada je Džibril se znači pojavio i rekao: o Allahov poslaniče, uzmi pjesak u svoju ruku i baci na nevjernike. Kada je borba počela, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Alija da donese mu jednu šaku pijeska i kamenčića. I on je bacio ih na nevjernike govoreći šahet el vuđu, što znači da njihova lica budu uništena. Nevjernici su sad počeli da trljaju svoje oči. Allah dželešanu je objavio u časnom Kur'anu govoreći: nisi ti bio taj koji je bacio pjesak, jer tvoje bacanje bi samo kao do ljudske daljine doprlo. Allah dželešanu je bacio na njih i tada je taj pjesak ušao u njihove oči. Iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to uradio, znači Allah dželešanu je zaista to manifestovao i to je doprlo do njih. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u vezi borbe piše: posle kad je bacio ovaj pjesak i kamenčiće, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zvao svoje ashabe i rekao da jako napadnu. I kada je poslanikov glas znači doprio do njihovih ušiju, oni su samo uzvikivali, veličali Allaha i krenuli znači odmah naprijed. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo što je bacio to iz svoje ruke, znači toliki je vjetar krenuo da se u znači nevjerničkim očima našla pjesak i kamenje i prašina. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ovo je armija Allahovih meleka koji su došli znači sa Allahovim naređenjem da nam pomognu. U nekim hadisima se kaže da u to vrijeme kao neki ljudi su i vidjeli ove meleke i znači kada je vjetar krenuo da puše i muslimani su u isto vrijeme napali, onda su Kurešije počeli da slabe i panika se znači desila u njihovoj armiji i vrlo brzo su se znači razbježali. Običan Mesih alejhi selam kaže: kada nekad uz Allahovu pomoć i blagoslov ljudi znači uz Allahovu volju nešto pokrenu, onda to je toliko jako. Kao što smo mogli da vidimo sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, Allahovim miljenikom, što se desilo na Bedru. Znači na takav način da Allah dželešanu kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacio to iz svoje ruke, znači Allahovom moći i voljom da svaki nevjernik je osjetio kroz taj vjetar u svojim očima pjesak. Postali su skoro da su slijepe. Ovo je znači Allahovo čudo koje se znači i pomoć od Allaha dželešanhu spomenuta znači u tom ajetu. Kada si bacio znači to pjesak i kamenčiće, nisi to ti, već Allah dželešanhu da je to bacio. Drugim riječima, znači Allahova moć se manifestirala, ne ljudska. Znači vrlo brzo posle toga nevjernici su izgubili. Bili su u velikoj panici i pobjegli su. Znači muslimani su ih pobjedili. Kada su nevjernici znači odustali od borbe i predali se i bacili svoje oružje, onda su muslimani počeli da ih zarobljavaju. Hazreti Sad je gledao taj prizor sa nezadovoljstvom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to vidio na njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu se obratio i rekao: o Sad, izgleda kao da nisi zadovoljan da se oni zarobe.
ovi nevjernici. On je rekao, tačno, Allahov poslaniče, ovo je naša prva borba i pobjeda protiv nevjernika. Moje mišljenje je da je bolje da ih što više ubijemo nego da ih držimo žive. Allah dželešanu u časnom Kur'anu kaže u vezi znači meleka koji su se spustili u toku borbe. Prije toga ajeta kada si zatražio pomoć od Allaha i on ti je odgovorio ja ću ti pomoći sa 1000 meleka koji će da idu jedan iza drugog. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također svjedočio da su meleci se spustili u toku Bedra. Kada se znači Bedar desio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao melek Džibril stoji i drži uzde svog konja i naoružan je. U Ibn Hišar mnogi znači hadisi koje su prenijeli ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoje da su meleci bili spušteni u toku te borbe i da je melek Džibril se pojavio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao od muslimana kako ti daješ kao stepen ljudima koji su učestvovali na Bedru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao oni su najbolji muslimani. Ili nešto tako slično. Džibril je rekao i oni meleci koji su učestvovali u bitci na Bedru su također višeg stepena. Jedan biografičar je rekao ili naveo od Ibn Abasa hadis da čovjek iz Benu Efar mi je rekao sljedeće: moj amidžić i ja smo se penjali na planinu da vidimo kao bitku na Bedru. Mi smo tad bili idolopoklonici i mi smo posmatrali ko će kao da bude pobjednik, da se pridružimo onima koji su pobjednici. Dok smo bili na toj planini, oblak je prišao vrlo blizu nama i iz njega smo čuli kao klepete konja i onda je glas rekao: o Hejzun, idi naprijed. Kada smo čuli taj znači glas, moj amidžić je srce mu je puklo i umro je. I ja sam bio blizu smrti. Kako god bio sam u stanju da se uzdržim. Suhejl bin Amr koji je bio nevjernik u to vrijeme kaže: na dan Bedra vidio sam ljude u bijelu koji jašu na bijelim i crnim konjima. Oni su bili, kaže, između neba i zemlje i ubijali su i zarobljavali ljude. I nije samo da su muslimani znači bili svjedoci spuštanja meleka u bitci na Bedru i nevjernici su vidjeli. Ebu Sejd Malik bin Rabija koji je bio na Bedru prenosi kada je izgubio svoj vid, kaže poslije znači kad je izgubio vid, ovo je on rekao, nešto je govorio u vezi Bedra i rekao je u toku Bedra on nije bio tad izgubio vid. Da imam kao svoj vid, ja bih vam zaista otišao i pokazao dolinu odakle su meleci se pojavili. I nisam uopšte zbunjen u vezi ovoga. Ebu Daud Mazeni koji je bio na Bedru kaže: na dan Bedra sam išao za nekim nevjernikom, napao sam ga. Kad na jedan put sam vidio da mu je glava bila odrubljena prije nego što je moj mač stigao do njega i ja sam shvatio da ga je neko drugi ubio. Hazreti Abdullah bin Abbas kaže: na dan Bedra meleci su kaže bili prepoznati sa svojim bijelim turbanima i dio turbana je
bio na njihovim kao niz leđa im je bio zadnji onaj kraj turbana. A na Huneinu su imali crvene turbane. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi turbani su kao arapske krune. I na dan Bedra meleci su nosili bijele turbane. Džibril je imao žuti turban. Hazreti Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi da meleci se nisu borili ni u kojoj drugoj borbi osim na Bedru. U drugim borbama bi samo bili prisutni da se vide i veći brojevi, ali nisu se borili protiv nikoga. Ovo je iz Sirat ibn Hišam. Neki ljudi misle da spuštanje meleka je bilo kao za ljude kao radosne vijesti i da im daju kao neki utočište i da meleci nisu kao učestvovali u ratu. Ali ovo ide protiv autentičnih hadisa. Dokazano je kroz autentične hadise da su meleci prisustvovali u borbi. Neki govore kao jedan melek je bio dovoljan da pomogne, zašto hiljadama da se spusti. Imam Ibn Kesir, on je naveo iz Muslima i Buharija hadise i onda on komentariše na to. Melec, znači informacija spuštanja tih meleka, to su bile radosne vijesti za muslimane. Allah dželešanu je mogao i bez ovoga, znači, da pomogne muslimanima. Zbog toga Allah je rekao da pomoć dolazi samo od Allaha. I također je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako on želi, on može da se također kao sam osveti nevjernicima. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže, u toku Bedra Allah dželešanhu se manifestirao s neba. Poslao je znači prvo kišu na nevjernike koja je toliko unazadila. Onda je također spustio meleke u pomoć i također toliko znači Bedra mnogi nevjernici su vidjeli meleke i jednostavno to je zaledlo njihova srca strahom. I onda također jedan po jedan arapski poglavica je bio ubijen. U Tafsiru Sagir komentar: jedini razlog zašto se meleci spominju jeste da to poveća neko ubjeđenje i smiraj na ljude, ali znači najjednostavnija poruka ovog svega je bilo da će pomoć od Allaha dželešanu da stigne. U svakom slučaju ovo je bila vizija koja znači se u realnosti pokazana i ne samo muslimanima već i nemuslimanima. Obećani Mesih alejhi selam piše u vezi ovoga u At-Tabri, u jednoj od njegovih arapskih knjiga. Neki Arapi kada čitaju tu knjigu kao ne mogu dobro da prevode. Halifetul Mesih kaže pročitat će arapski sad pa onda prijevod. Znači prijevod tog odlomka je obećani Mesija kaže uvijek je bilo Allahov znači način da čuva skrivenim one stvari čija mudrost treba da bude skrivena i gdje ljudska želja ili razum je se razlikuje od toga. Nekad Allah pokaže nešto što je ogromno i veliko kao malim, a nekada nešto što je zaista malo, neki događaj, pokaže to kao veliki događaj. Nekada radosne vijesti pokaže kao upozorenje, a nekada upozorenje pokaže kao radosnu vijest. I ovo su znači 4 incidenta kojima Allah dželešanuhu pokazuje nam. Znači veliki događaj na Bedru kojim je Allah želio da pokaže kao malim, ali kogod želi da to shvati treba da razmisli u vezi toga šta se zaista desilo. I ovo je znači
velika radosna vijest za muslimane. Iako jedan melek pod Allahovom naredbom može da uništi svijet, nije uopšte bila potreba ni za 5 meleka da dođu, a ne 5000. Kako god, Allah dželešanuhu želi da pokaže svoju veliku pomoć i zbog toga je znači rekao taj primjer u velikom broju da pokaže zaista koliko velika pomoć je to. Onda posle pobjede na Bedru on je rekao vjernicima, Allah je ovo uradio da smiri srca vjernika i da im pomogne da oni pozitivno razmišljaju i da imaju znači nadu u vezi znači pobjede nad nevjernicima, da posle nekoliko znači trenutaka ta nevjernička armija je samo pokazivala znake poraza. Oni su bili vrlo neorganizovani. Muslimani su ih znači pratili, ubijali ih dok nisu bili poraženi. U jednom hadisu se spominje da je ovo bila znači jedna velika sramotna poraz za nevjernike, a ogromna manifestacija pobjede za muslimane. 14 muslimana je bilo ubijeno, 6 muhadžira i 8 ensarija. Nevjernici, 70 njihovih je bilo ubijeno, 70 je bilo zarobljeno, a mnogo njih je bilo znači tih ubijenih koji su bili istaknuti poglavice i njihovi kurejšije. Znači ashabija je bilo 14 koji su postali šehidi na Bedru, kao što sam spomenuo to. Ubejda bin Haris bin Mutalib, to su lista muhadžira koji su postali šehidi. Umir bin Abi Vakas, Zušel Malin, Umir bin Amr, drugim riječima, Akil bin Bakir, Mihđa, oslobođeni rob Omera bin Hataba radijallahu anhu, Safwan bin Bejda. Od ensarija su bili Sad bin Hajsema, Mubešir bin Abdel Munzer, Jezid bin Haris, Umir bin Humam, Rafi bin Mualla, Harsa bin Suraka. Znači, idolopoklonika je bilo 70 koji su izgubili živote. Kao što je spomenuto, mnoštvo njih su bili poglavice iz Kurejšija. Neki istaknuti su bili Hanzala bin Abi Sufjan, Haris bin Hadrami, Ahmar bin Hadrami, Ubejd bin Said, Az bin Said bin Alas, Uqba bin Abi Mu'aid, Utba bin Rabija, Šejba bin Rabija, Velid bin Utba bin Rabija, Haris bin Ar bin Abdel Mahtari, As bin Hisham, Nadar bin Haris, Abul As bin Qais. As bin Hisham je 2 puta spomenuti, ili su to 2 različita bili. Umeja bin Halef, Ebu Džehel, Amar bin Hisham je njegovo pravo ime bilo. Oni mnoštvo njih je bilo ti koji su progonili muslimane i poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Mekki. Ako Bog da, ostale detalje ću spomenuti u buduće. Želim da vam skrenem pažnju da klanjate, ne, da dovite, upućujete molitve za muslimane iz Palestine, da Allah im olakša, da Allah pomogne onima koji su znači opresirani,
da im Allah podari vođe koji će ispuniti njihova prava i ispravno ih upute i da oni se trude da ih sačuvaju od nepravde. Oni prolaze kroz veliku, znači, opresiju i nepravdu i izgleda kao da niko nema da ih zaštiti i uputi. Da se muslimani ujedine, oni mogu da otklone ove znači poteškoće. Slično u Švedskoj i još nekim drugim zemljama, oni koji rade znači loše im je dato da mogu da rade šta god žele i to dolazi uz taj slobodu govora, zakon i slobodu religije i ti ljudi znači kroz ovaj zakon koji im odobrava, oni sa tim stvarima koje rade znači povređuju mnoge znači sentimente i emocije muslimana. Znači njihova djela su tako loša, oni znači oduzimaju časnog Kur'ana ili govore znači vulgarnim jezikom protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanu je taj koji može da ih uništi. I za ovo muslimanske vlade su znači za odgovarat zbog njihovog neujedinjenja. I ove protiv islamske organizacije znači rade ovo. Da znači muslimani odgovore na ovo, oni to odgovore, ali vrlo nemaju nikakav efekat na to. Mnogo se molite za znači muslimanske vođe, lidere i muslimanski umet. Znači ovdje postoji velika potreba za molitve. Situacija također u Francuskoj, muslimani su znači target. A također na koji način muslimani odgovaraju na ovo je pogrešno i oni koji im pomažu. Ništa se ne može postići kroz stvarajući još veći nemir. Muslimani trebaju da se ponašaju prema islamskom učenju. Kada njihova riječi i djela budu prema islamskom učenju, jedino tada će biti uspješni. U svakom slučaju mi se možemo samo moliti. Znači, molite se mnogo za muslimanski svijet i svijet generalno, da Allah dželešanhu zaštiti sve od nepravdi i uspostavi mir i harmoniju u cijelom svijetu. I da svima znači da shvate koliko je važno ispuniti prava jedni prema drugima. U suprotnom, kao što sam spomenuo mnogo puta, svijet ide prema velikoj znači razoru. Da Allah dželešanu podari milost. Slično, molite se za Ahmedi muslimane u Pakistanu, da je Allah zaštiti od svakog zla. U Francuskoj, iako izgleda da ima mnogo znači protesta u vezi tog mladića koji je ubijen, kako god, realnost je da ljudi tu, to što sam čuo, da su skupljali novac i za dječaka koji je ubijen, a i za tog policajca koji je uhapšen. Za tog dječaka 200.000 eura je skupljeno, a za tog policajca u vezi kojeg su rekli da će znači ga sudski tužiti i za njega je skupljeno preko 1.000.000 eura. Da Allah dželešanu znači podari milost i
podari tim ljudima da se ponašaju i znači žive s pravdom i svi muslimani da se znači ujedine. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر